Zapravo 2016. listopada do ožujka 2020. prošle su 3,5 godine od kad ste saznali za zlostavljanje, prijavili ste ga policiji, niste ga umirovili kad je bio rok i vjerujte mi, nekoliko obitelji više nikad nije kročilo u crkvu u Sotinu zato jer nije moglo gledati njega, a onda nisu mogli gledati vas jer ste dolazili tamo u više navrata, pričešćivali ste, krstili ste, sve u prisustvu zlostavljača njihove djece. Dakle, nisu ga volili župljani, oni koji su možda nisu znali o čemu je riječ, ali oni koji su znali su ga prezirali, zato su ga vas molili od 2016. da ga maknete i umirovite. Dakle, osim što je šteta velika nanesena psihička, daljnja viktimizacija žrtava jer niste ga maknuli od tamo, djelomično ste i opustošili župu Sotin za koju ste odmah na početku rekli da je jako mala i ne znam da li se rasipa i tako dalje. Dakle, snosite li, preuzimate li odgovornost za to? Moram preuzeti. U kojem smislu ćete preuzeti odgovornost? Hoćete se konačno ispričati žrtvama za sve što ste napravili unatoč ovom početnom govoru iz kojeg proispada da je sve okej s vaše strane bilo, jer nijednu riječ nisam čuo žaljenja u kontekstu vašeg djelovanja. Vi ste se možda izrazili žaljenje zbog patnje žrtava, ali ne zbog vašeg ponašanja. Mislite li pod A da ste pogriješili u jednom kontekstu i pod B hoćete li se ispričati žrtvama i pod C planirate li podnijeti ostavku? Prvo, volio bih, rekao sam to, stupiti u kontakt i ispričat ću se mami i kome treba, ne samo kome treba, koji su na neki način za one s kojima sam ja komunicirao, to ću vrlo rado učiniti. Dakle, i stvarno bih volio da, rekao sam da imam bolji kontakt s njima, međutim, oni su u takvoj vidim situaciji da u stvari, moje javljanje ih sada iritira. Tu su vam kamere, ne trebate se njima direktno ispričavati ako imate uopće potrebu. Ne potiče na ništa, nego čisto ako sami intimno mislite da ste pogriješili, imate kamere pa se ispričajte i recite zbog čega točno. Ja u savjesti ne osjećam da sam pogriješio zato što je velečasni Rajčevac još ostao u župi. Barem iz one situacije, prema onome koliko sam raspolagao informacijama tada. Znao sam za taj jedan slučaj, za drugo ja nisam znao i tada sam stvarno smatrao da je okej da ga mogu ostaviti tamo u župi. Da je tu 5 osoba se spominje, vjerojatno bih onda ne znam, možda bih malo nekakvu stvar drugačije to rekao, ali mislim, ono što sam rekao, ništa ja nisam izmislio, ništa nisam nadodao s obzirom na velečasnog Rajčevca. Vjerojatno je više. Vi držite govor na njegovom sprovodu i citiram, kažete da je bio sa svim saznanjima, da je bio čovjek pun empatije, veoma osjećajan, koji je volio svoje župljane, te da ga je krasila plemenita i duboka produhovljena i umjetnička ljudska duša, koja se pretakala u stihove, pisala pjesme i povremeno slike. Pa možete li komentirati to što ste izjavili na njegovom sprovodu? Pod A, zašto ste držali govor na sprovodu serijskog seksualnog zlostavljača i pod B, zašto ste ga ovako biranim riječima nahvalili? Ja sam biskup i ja trebam ići na sprovod svojih svećenika. I bio sam na sprovodu, što više na sprovode svećenika, idemo i ako je moguće, i oba dvojica biskupa, i pomoćni biskup i ja. I sve da je pokojni župnik tada, kad je župnik umro, bio i osuđen za ono što mu se pripisuje, to mu se vodi u pitanje ono što je bilo poznato njegovim župljanima i nama svećenicima, da je doista velečasni Rajčevac. Svi oni koji su ga poznavali, njegovi župljani i tako dalje, da je on bio čovjek osjećajan koji je volio svoje župljane. On je stvarno, pazite, godinama bio s tim ljudima u župi. Ja sam rekao da je i unatoč te optužnice i koja je podignuta,
da je zbog toga krvario, ali ste ostali mirni i uspravni, ne zamjerajući onima koji vas, su vas optužili u svojoj nevolji. A nakon toga što je rekla da ne želi dodatno traumatizirati svoju kćer, dakle da ne dozvoljava da s njom razgovarate, vi ste pokušali do nje doći preko spomenutog gospodina Marina Solara, kojeg je spomenula i njezina majka i gospođa Solar kada su vam prvi put došli prijaviti, dakle da je i sam zlostavljan od strane svećenika Kurečića sa Kaptola. Vi ste nakon toga se obratili monsignoru Kurečiću da nazove svoju žrtvu Marina Solara i da vidi što on zna o žrtvama. Ja sam to rekao malo čas dok sam govorio da se dogodio jedan doista nesporazum. O čemu je riječ? Meni je zvonio mobitel. I ja sam se javio na mobitel i gospodin Solar ljutit da ja, jer ja nisam razumio, ja nisam znao šta se događalo između njega i toga svećenika. Kako ste onda doznali da se poznaju? Pa zato što je mama, gospođa, kad su bile kod mene, spomenule da je njezin sin, a da toga njezinoga sina, ja sam to doživio kao da je to sad nekakva garancija da ga još pozna jedan svećenik. Mi je to spomenula. Ali ja mislim, šta je točno rekla na tom sastanku majka njena, majka njegova, u kojem kontekstu se poznaju Kurečić i Solar? Pa ona je rekla nešto da je, ne znam sad više ponoviti riječi, ali kao da je bio da ga je zlostavljao prije 10 godina. I ja sam njega nazvao ne očekujući i ne tražeći ništa od tog svećenika da komunicira s ovim. Međutim, on kud je to išao i on je išao ovoga nazivati, neka mi se javi. I on mu je dao novi broj mobitela. Odakle bi ja, odakle bi gospodin imao moj broj mobitela da mu ga ovaj nije dao? I što vam je gospodin Sola rekao kad se konačno... Pa on se jako na mene ljutio da odakle ja tražim i želim s njim razgovarati preko njegovog zlostavljača.